Novo izdanje emisije Intervju 20 snimljeno je u Barceloni. U ekskluzivnom izdanju emisije u srijedu 18. marta predstavljamo sjajnog rukometaša, golmana Barcelone, Daniela Šarića. Da li si kao dječak, ali iskreno da nam kažeš, maštao da ćeš jednog dana kročiti nogom ovdje? Ma kako? Ne. Da bi bio pobjednik i osvojio medalje, moraš da imaš karakter. Ja imam ambicije da u 45. godini pređem u FK Sarajevo. Moraš nam, Daniele, otkriti šta si ti tačno osjećao onog trenutka kada si potpisao ugovor sa Barcelonom. Znaš što sam rekao? Majstore, pa to je to. Tebe sad više ne može niko zaustaviti. Kada ja kažem Doboj, a ti osjećaš šta? Ljubav. Kada ja kažem Bosna i Hercegovina, srce igra. Osjećam toplinu. Ja sam Daniel Šarić. Gledajte Intervju 20 koje se emituje srijedom u 21 čas na televiziji BH TV.